Teško je naravno naći bilo koju riječ opravdanja za ovakav postupak Svena Alkala, koji je glasao protiv rezolucije o borbi protiv veličanja nacizma u Njujorku na trećem komitetu Generalne skupštine UN-a, osim da on ili oni koji su mu dali takvu instrukciju izmanipulisani od strane poznatih zapadnih centara moći i na najgrublji način falsifikovali istoriju, posebno ako je poznato da je Bosna i Hercegovina do sada imala vrlo proaktivnu ulogu kada je riječ o ovoj rezoluciji, jer je bila jedan od njenih koautora, čiji autor naravno Rusija. Postoji mogućnost da se u decembru mjesecu na plenarnom zasjedanju UN-a ova greška ispravi, ali ostaje činjenica da je cijelo vrijeme njegovog mandata misija Bosne i Hercegovine u Njujorku bila izvan ustavnog sistema vlasti i pod kontrolom neformalnog centra moći sarajevske političke čaršije. To je činjenica. Imajući u vidu ustavne nadležnosti predsjedništva Bosne i Hercegovine kad riječ o vođenju spoljne politike, siguran da će srpski član predsjedništva tražiti odgovornost u lancu odlučivanja, odnosno davanje instrukcija po ovom glasanju od strane Ministarstva inostranih poslova. Očigledno da ova manipulacija ima veze naravno i sa ukrajinskom krizom i namjera je bila da se nanese politička šteta Rusiji, ali prije svega moram reći da je ovo veliki šamar Bosni i Hercegovini, koja još jednom pokazuje svoje nejedinstvo i odricanje od antifašističke vrijednosti i tradicija i nepotrebno se svrstava na stranu onih koji žele da se obračunaju sa Rusijom. U Moskvi imaju razumijevanja za složenu situaciju odlučivanja u Bosni i Hercegovini, ali mi treba da se zapitamo da li smo prekoračili granice političke korektnosti, pa može se reći i pristojnosti, jer ja to moram naglasiti. Rusija nikada nije dovodila u pitanje Dejtonski sporazum, već je kao njegov garant uvijek podržavala unutrašnji dijalog i dogovor državotvornih entiteta i konstitutivnih naroda u Bosni i Hercegovini.